Da li biste podržali uvođenje predmeta o seksualnom i reproduktivnom zdravlju u nastavne planove i programe u obrazovnom sistemu u Bosni i Hercegovini? Ne bih podržao. Ja dolazim iz konzervativne sredine, iz konzervativne obitelji, zalažem se za tradicionalne vrijednosti. Prerano je to da mi to uvedemo djeci u osnovnu školu. Da, podržavam tu stvar. Mislim da je to korisno, kao što bi bilo korisno da djeca u obrazovanju svom se uče između ostaloga i nekim vrijednostima koje bi ih mogle se suprotstaviti vrijednostima kojima ih uči društvene mreže na kojima su izloženi. Ako dobijemo pozitivno mišljenje struke, onda može biti dio i političke diskusije. Ali svakako da mladim ljudima koji danas, evo, nove generacije po tim aspektima mnogo idu brže nego generacije prije. Tako da zbog zdravlja stanovništva treba o svemu tom da se razmišlja. Sa dvije ruke i ponudio bi se da učestvujem u edukaciji jer imam određena znanja o tom. Da li nastavni planovi i programi u obrazovnom sistemu u Bosni i Hercegovini trebaju imati predmet o seksualnom i reproduktivnom zdravlju? Mislim da da. Mislim da da. Jer vidite koliko bude mladih osoba morajući na abortus i tako to. Mislim da bi to bilo u redu. Treba svakako. Što više znam, manje će biti posljedica. Pa normalno da treba, ali samo treba voditi računa o kojem uzrastu. Da li su to osnovna kasna škola, ono 7., 8. razred ili je to početak srednje škole? Treba. Evo zašto? Pa, da znaju djeca onaj šta smiju, šta ne smiju. Pa vjerovatno da trebaju, pretpostavljam, s obzirom šta sve događa, šta sve imamo prilike da čujemo, vidimo, ja mislim da treba. Pa da sazna omladina sve probleme i šta smiju, šta ne smiju, uglavnom bi trebalo. Omladina nije s tim upoznata, a ni roditelji neće da učestvuju u tom da djeci govore kako, šta treba i tako. Moje lično mislim da trebaju. Čega? Pa ja mislim da je vrijeme da to ne bude više tabu tema. Živimo u 21. stoljeću i smatram da bi trebalo da imamo taj predmet.